Hoće li briselski činovnici opet udariti na Božić i kršćanska imena? Je li se najradosniji kršćanski blagdan pretvorio u Xmas? Što će biti s fenomenom Međugorja? Te zašto tvrdi da se politika pretvorila u tragediju i satiru? O tim i drugim aktualnim pitanjima za Kompas RTV-a Herceg Bosne govori župnik Župe Kočerin, doktor znanosti fra Mario Knezović. Pitanja gostu možete postavljati putem Vibera i WhatsAppa na broj 063 031 281. Urednik i voditelj Kompasa je Miroslav Vasilj.